Pa teško je zapravo odabrati neki posebni pojedinačni slučaj. Mi smo prvi puta izišli iz sabornice i izišli smo na trg upravo povodom ovog lex AP-a ili kaznenog zakona, jer smo ocijenili da unutar sabornice ne možemo se izboriti argumentima za ono što smo htjeli predstaviti i načinom na koji se počela Hrvatska puzajući pretvarati u zemlju koja reducira, ide u demokratsku regresiju, što nije moglo biti prihvatljivo. Bilo je loših odluka u Hrvatskom saboru. Ja bih rekao da je veći problem ono čega nije bilo, a trebalo je biti u Hrvatskom saboru. Nažalost, i ove četiri godine su propuštene četiri godine za ozbiljne reforme koje bi omogućile da se ova zemlja da krene u smjeru, u onom pravcu koji je nužan da bismo osigurali i društveni boljitak i boljitak svakog građanina, da bismo osigurali nesmetan ekonomski razvoj, jer Hrvatska nije godinama poduzimala reforme koje je trebala. Imali smo mjerokratski, da tako kažem, sustav upravljanja i umjesto ozbiljnih zakonskih rješenja za, recimo, pitanje mirovina, mi smo imali 7-8 donošenja uredbi kojima su se davale mrvice umirovljenicima. Slično se postupalo i na neki drugi način i ja mislim da je to jedan od ozbiljnih problema. Druga stvar koju moram posebno istaći kao krajnje negativnu je činjenica da je Sabor potpuno podređen jednom sad sve više ekstremno kancelarskom sustavu upravljanja i da Hrvatska zapravo se nije nikada ni suočila sa pravim parlamentarizmom. Nakon 90. nakon što smo imali supra prezidencijalni sustav, došli smo u kancelarski i ljudi zapravo ne znaju što zapravo parlament treba raditi, koja mu je svrha, i parlament je ostao u velikoj mjeri izvan onoga što mu je suština, da bude mjesto donošenja političkih odluka, sučeljavanja različitih politika, i pretvarao se nerijetko u dizačnicu ruku, u osobne diskvalifikacije, vrijeđanja itd. Kad bi čovjek tražio što je to dobro, što je napravljeno, pa ja mislim da je barem 70% zakona u Hrvatskoj doneseno jednoglasno. Dobro je što nije bilo i gore. Evo, ja bih možda sa tom jednom pomalo pitijskom ocjenom rekao da je moglo biti i gore. Evo, da ostanem na tome.